Lokalna skupština usvojila budžet Brčko distrikta za 2021. fiskalnu godinu. U Brčko distriktu i dalje visok broj zaraženih koronavirusom na dnevnom nivou. Očekuju se nove restriktivne mjere štaba za zaštitu i spasavanje. Počelo vakcinisanje protiv COVID-19 u Brčko distriktu. U samom vrhu prioriteta – zdravstveni radnici. Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Objektiv. Skupština Brčko distrikta usvojila je danas budžet za 2021. fiskalnu godinu u iznosu od oko 238 miliona konvertibilnih maraka. Nakon razmatranja više od 110 amandmana na osnovni prijedlog kasno popodne uslijedilo je glasanje o konačnom budžetskom dokumentu koji je podržalo 19 poslanika od ukupno prisutnih 27. Gradonačelnik Brčkog distrikta Esed Kadrić usvajanje budžeta za 2021. godinu definiše kao veoma uspješnu aktivnost, izuzetno važnu za ovu lokalnu zajednicu i njene građane. On naglašava da je usvajanje budžeta u skladu sa novim zakonom nametnulo krupne promjene navika i razmišljanja i uspostavljanje novih pristupa. Radi se o prijedlogu koji je sačinjen u neobičnim okolnostima, da smo praktično za 4 dana napravili prijedlog budžeta. Svjesni da nije savršen prijedlog, izvjesne popravke smo napravili kroz amandmane gradonačelnika, ali ćemo dakle u danima pred nama vrlo brzo odmah ponuditi parlamentu prvi rebalans gdje ćemo dakle naći dodatna sredstva posebno na dijelu koji se odnosi za kapitalno ulaganje, odnosno infrastrukturne projekte na području distrikta Brčko. Predsjednik Skupštine Siniša Milić izražava zadovoljstvo urađenim poslom u vezi sa realizacijom ukupnog budžetskog procesa i naglašava da je veoma bitno da je budžetski dokument usvojen prije isteka roka za privremeno finansiranje. Milić je također ukazao na značaj činjenice da je ovo prvi budžet koji je usvojen u skladu sa novim zakonom koji reguliše tu oblast. Dakle, limitirana je bila gornja granica prihoda u prijedlogu koji je došao od gradonačelnika, tako da su popravke neophodne budžeta izvršene umanjenjem određenih stavki u budžetu distrikta, prije svega na platama, materijalnim troškovima i toplom obroku koji je bio predviđen za uvođenje, tako da su izvršene određene popravke u skladu sa amandmanima koji su također došli iz vlade. Ono što je također razlika u odnosu na prethodne budžete jeste da ovaj put nismo imali poslaničkih amandmana, tako da u cijelosti novi zakon o budžetu nameće veće obaveze vladi kad je u pitanju priprema i usvajanje budžeta za određenu fiskalnu godinu. Poslanički klubovi postigli su konsenzus izražen u usvojenom skupštinskom zaključku oko važnog prijedloga koji je potekao iz amandmana opozicionih poslaničkih klubova. Da se na jednom amandmanu pokušaju naći sredstva već u prvom narednom rebalansu. Radi se o nabavci senzora za mjerenje šećera kod lica oboljelih od dijabetesa i mi smo u skladu s tim donijeli zaključak na komisiji za budžet koji je kasnije Skupština usvojila, gdje se zaduže vlada i Skupština Brčkog distrikta da u skladu sa tim zaključkom, a u saradnji sa Fondom zdravstvenog osiguranja, već u prvom narednom rebalansu budžeta za 2021. godinu se pronađu nedostajuća sredstva, ista se planiraju kako bi se moglo ići u realizaciju te aktivnosti, odnosno u nabavku senzora za mjerenje šećera kod lica oboljelih od dijabetesa. U opozicionim poslaničkim klubovima, čiji su amandmani u velikom broju odbačeni uz kvalifikaciju da se ne uklapaju u odredbe zakona o budžetu, ne misle da je usvojeni dokument u skladu sa potrebama i interesima građana, ali ni sa novim zakonom o budžetu. Da bi se usvojio takav budžet, treba da imamo usvojenu strategiju razvoja Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine iz koje proističu sektorske strategije, akcioni planovi, mi to nažalost ništa nemamo usvojeno i ovo je jedno ad hoc, ja bih rekao, rješenje vladajuće strukture. Nažalost, nije usmjeren ovaj budžet ka prije svega jačanju zdravstvenog sektora, s druge strane pomoć privrednicima u COVID-19. Nažalost, svi amandmani opozicije koji su trebali da popravi ovo budžetsko rješenje većinom su odbijeni, osim ovih 200.000 konvertibilnih maraka koji su evo zaključkom jednoglasno prihvaćeni.
Na prijedlog budžeta Brčko distrikta za 2021. godinu prispjelo je 36 amandmana gradonačelnika distrikta i jedan amandman Skupštinske komisije za budžet, te 80 intervencija poslanika opozicije. Podrškom amandmanima gradonačelnika između ostalog su obezbijeđena sredstva za utopljavanje javnih objekata, zatim za projekte Brčanskog crvenog krsta, te pokrivanje troškova rada komisije koja se formira u skladu sa Zakonom o sukobu interesa. Također su podržani i amandmani o stambenom zbrinjavanju Roma i povećanju budžetskih rezervi za potrebe podrške na saniranju posljedica koronavirusa. U Brčko distriktu još 3 lica su preminula na COVID odjeljenjima Brčanske bolnice u posljednja 24 časa, dok je kod 85 testiranih osoba potvrđeno prisustvo virusa korona. Kako je saopšteno iz Štaba za zaštitu i spasavanje Brčko distrikta, umrla su 2 muškarca i 1 žena, uglavnom starije životne dobi. Među novozaraženim od ukupno 157 analiziranih uzoraka, 3 je mladih starosti od 15 do 19 godina. Na COVID odjeljenjima Brčanske bolnice trenutno se nalazi 83 pacijenta, od kojih je 31 sa teškom kliničkom slikom. Trenutno je aktivno zaraženih 1239, a pod zdravstvenim nadzorom nalazi se još 3014 lica. U Brčanskom domu zdravlja danas je počela vakcinacija zdravstvenih radnika koji nisu prethodno iskoristili mogućnost da to učine u Srbiji. Koriste se Pfizerove vakcine koje su nabavljene putem COVAX mehanizma, a vakcinalni punkt u omladinskom centru u Brčkom, gdje bi uskoro trebalo da počne masovna vakcinacija stanovništva, danas su obišli gradonačelnik Brčkog i glavni koordinator vlade sa saradnicima, kao i predstavnici javne zdravstvene ustanove pod odjeljenja za javno zdravstvo i Crvenog krsta Brčko distrikta. Od jutros pa do 14 časova na vakcinalnom punktu rezervisanom za medicinsko osoblje vakcinisalo se 60 ljekara i drugih radnika iz zdravstva. Prema slobodnim procjenama ostalo je još oko 140 zdravstvenih radnika koji nisu primili anti-covid vakcinu ni u Brčkom ni u Sremskoj Mitrovici, gdje su prethodnih mjesec dana također imali mogućnost da se imunizuju. Trenutno na raspolaganju imamo Pfizerovu vakcinu, dobili smo AstraZeneca i kinesku, ali za te dvije vakcine još uvijek nismo dobili iz agencije za lijekove, znači kontrolu kvaliteta, i zato s njima nismo smjeli da krenemo još uvijek. Protokol kod vakcinacije odvija se u nekoliko faza, odnosno na samom ulazu evidentiraju se osnovni podaci osobe, a potom se vrši ljekarski pregled. Sljedeća faza je samo vakcinisanje, a na kraju se vrši završno evidentiranje. Završni deo koji se tiče papira, potvrde o prijemu vakcine i naznake za revakcinaciju određenog tačnog datuma. Kod svih zdravstvenih radnika koje smo zatekli danas na vakcinalnom punktu vidjela se čvrsta odlučnost da prime vakcinu, bez imalo sumnje u ishod. Istina, radi se o ljudima koji su već preležali COVID i koji najbolje znaju šta znači biti zaštićen. Kamo sreće da je ovo bilo prije nove godine, kad sam se razbolio od korone. U svom radu sam posmatrao i vidio sam pacijente oboljele koji se bore za zrak. I Boga sam molio sam da dođe vakcina, da ne bi ja to doživio. Nažalost, to sam sve doživio. Da sam se borio za zrak i da jedva ostao živ. Ali hvala Bogu, evo, živ sam i uspio sam. Imam antitijela, međutim, i pored tih antitijela ja, evo, došao sam na vakcinu. Iako sam preležao koronu pre 4 mjeseca, došao sam da se vakcinišem. Vakcinisao sam se sa Pfizerovom vakcinom. Nijednog jedinog trenutka nisam imao dilemu niti da izbjegnem vakcinu, niti da ne dođem. Znači, vakcinisati se mora. Masovna imunizacija stanovništva biće vršena na vakcinalnom punktu u Omladinskom centru u Brčkom, koji su danas obišli gradonačelnik Esed Kadrić sa saradnicima, kao i predstavnici pododjeljenja za javno zdravstvo te javne zdravstvene ustanove i Crvenog krsta Brčko distrikta. Ovo što smo vidjeli djeluje fascinirajuće, sam put pacijenta kako će izgledati, uslove koje će imati oni koji će, dakle, koristiti uslugu vakcinacije u ovom prostoru. Upoznati smo da imamo i besplatan telefonski broj na koji će građani moći uputiti pozivi i dati svoje podatke kada iskažu želju za vakcinacijom.
Kako je danas rečeno, u ovom trenutku Brčko distrikt raspolaže sa oko 3000 doza vakcina. Od iduće nedelje idemo u masovniju vakcinaciju, znači stanovništva. Svi će moći da se prijave na besplatan broj koji evo treba da se stavi u funkciju i onda ćemo ići naravno po prioritetnim grupama. Što se tiče ovih domova za stare, to će se ići na lice mjesta i oni će se vakcinisati, znači na taj način neće biti dolaze. U štabu za zaštitu i spasavanje vjeruju da kada krene masovna vakcinacija stanovništva da će ona teći bez prekida. Negdje već 22. aprila očekujemo novu isporuku od 1800 vakcina dakle iz programa COVAX za koji smo mi već izvršili uplatu. 32.000 vakcina smo već platili kroz ovaj mehanizam COVAX-a. Očekujemo da je za distrikt Brčko dovoljno ukupno još 50.000 doza za koje se borimo i tražimo načine kako da osiguramo iste za stanovnike distrikta Brčko, što će biti dovoljno. Vakcinaciju u saradnji sa Crvenim krstom sprovodi javna zdravstvena ustanova, a pododjeljenje za javno zdravstvo vrši nadzor. Štab za zaštitu i spasavanje ranije usvojio plan vakcinacije protiv COVID-19 na prijedlog pododjeljenja za javno zdravstvo. U nastavku objektiva ponovo lokalnim aktuelnostima. Na današnjem skupštinskom zasjedanju u Šamcu usvojena je informacija o obavezi opštine da izmiri dug od oko 1,2 miliona maraka Ministarstvu financija Republike Srpske. Dug je nastao 2012. godine u procesu privatizacije šamačkog hrana produkta, koji nije privatizovan, ali su dugovi prema Republici Srpskoj ostali. Pored ostalog, odbornici su podržali odluku o dodjeli nagrada i priznanja koje će biti uručene 15. aprila na ceremoniji obilježavanja dana ove opštine. Načelnik opštine Šamac Đorđe Milićević upoznao je Skupštinu o dopisu Ministarstva financija Republike Srpske u kojem ih obavještavaju o dugu od 1 250 000 konvertibilnih maraka koje bi trebalo izmiriti u narednih 12 mjeseci. Milićević je objasnio da je 2012. godine Vlada Republike Srpske odlukom prenijela pravo svojine dijela imovine hrana produkta na opštinu sa ciljem da opština pronađe investitora. Sporazuma između vlade i opštine nije bilo, postoji samo takva jedna odluka gdje se kaže da će opština Šamac prodati brojleru Zlatno pile tu imovinu, a onda od tog novca od prodaje isplatiti vladi 1 250 000 konvertibilnih maraka. Riječ je o 2012. godini. Od 2012. godine, tek 2015. godine, tadašnji načelnik opštine Šamac informiše vladu Republike Srpske da je taj projekat propao i saradnja sa tim investitorom, raskida kupoprodajni ugovor, a sada vlada traži 1 250 000 maraka. Milićević je odbornicima koji su informaciju o aktivnostima načelnika usvojili rekao da je komunicirao sa Ministarstvom financija i da očekuje rješenje jer smanjenjem javnih prihoda opštini u vremenu pandemije i krize ne bi bilo moguće normalno funkcionisati. Jedino moguće rješenje jeste da se ta imovina ponovo vrati u vlasništvo vlade Republike Srpske kako ne bi bila narušena likvidnost i normalno funkcionisanje opštinske uprave u narednom periodu. Ja očekujem da će biti razumijevanja jer ne vidim drugačiji način. A danas je Skupština raspravljala i o tužbama zbog neisplaćenih odborničkih naknada u iznosu od 300 maraka. Dva odbornika iz opozicije, tačnije iz Saveza nezavisnih socijaldemokrata, podnijeli tužbu protiv opštine Šamac za neisplaćene odborničke nadoknade za januar mjesec 2021. godine. Ovo je ipak, ljudi, jedan dan u mjesecu ili dva dana, neko radi 30 ili nešto manje dana mjesečno za ovaj novac. Odbornici su donijeli odluku o dodjeli opštinskih priznanja za 2020. godinu, koje bi trebalo da budu uručena na svečanoj sjednici povodom 15. aprila, dana opštine Šamac. Najviše priznanje povelja pripalo je mjesnoj zajednici Obudovac. Odluku smo donijeli da dodijelimo jednu povelju, tri plakete i pet pohvala. Dakle, sama sjednica i njen format, sama sjednica, svečana sjednica Skupštine opštine i njen format će zavisiti od ovih epidemioloških mjera koje budu na snazi. Također bih izdvojio danas da smo imenovali, odnosno usvojili smo rješenja o imenovanju načelnika, svih šest načelnika odjeljenja opštinske uprave kao i sekretara Skupštine opštine.
Također je usvojen program uređenja građevinskog zemljišta za 2021. godinu te izvještaj o utrošku sredstava za prevoz učenika na šamačkom području u prošloj sa planom raspodjele sredstava u tekućoj godini. A zbog neslaganja oko amandmana na budžet grada Bijeljine koji su u Skupštini dostavili gradonačelnik i opozicija i neuspjelog pokušaja usaglašavanja stavova pozicije i opozicije, gradonačelnik Ljubiša Petrović, poslanici SDS-a, PDP-a i DNS-a napustili su sjednicu lokalnog parlamenta. Uprkos tome, koalicija Dogovor za Bijeljinu, okupljena oko SNSD-a, usvojila je budžet grada za 2021. godinu u iznosu od 51,5 miliona konvertibilnih maraka. Višečasovna rasprava pozicije i opozicije oko 13 uloženih amandmana na gradski budžet nije urodila plodom. Koalicija Dogovor za Bijeljinu, okupljena oko SNSD-a, imala je danas oko 100 primjedbi na račun budžeta. SDS je uložio 10 amandmana, od kojih je nakon obrazloženja Odjeljenja za financije odustao, dok je PDP povukao jedan amandman koji se odnosi na boračku populaciju i porodice poginulih boraca. Predlog je bio da se povuku svi amandmani i konačno usvoji budžet grada Bijeljine za ovu godinu. U PDP-u upozoravaju da amandmani koalicije nemaju zakonom propisanu formu. Ono što ste vidjeli iz amandmana SNSD-a, odnosno koalicije Dogovor za Bijeljinu, da su oni onako kako si rekli za skupštinom govornici, skinuli smo vamo da bi stavili tamo i to je tačno tako izgledalo. Oni su skinuli nekih 3,5 miliona konvertibilnih maraka u jednom kumulativnom iznosu i tih 3,5 miliona konvertibilnih maraka rasporedili onako kako misle da treba. Ono što je još dodatan problem je da sva ona sredstva koja su raspoređivali na određene budžetske pozicije nisu čak bili ni zahtijevani od strane budžetskih potrošača, što je dodatan apsurd. Ali ono što me najviše zabrinjava je to što su najvećim dijelom sredstva skinuta negdje oko 1 800 000 konvertibilnih maraka sa stambeno komunalnog odjeljenja, gdje najveći dio sredstava se odnosi na komunalnu potrošnju. Koalicija Dogovor za Bijeljinu uložila je 2 amandmana. Jedan se odnosi na plate zaposlenih u pojedinim javnim ustanovama, dok je drugi usmjeren na uvećanje sredstava u pojedinim budžetskim stavkama. U SNSD-u tvrde da nije bilo propusta kada su u pitanju predloženi amandmani, te da je sve u skladu sa zakonom. Jedna je forma, druga je sadržaj, tako da ne želim ošte da komentarišem, to su trivialne stvari koje imaju za cilj da vuku pažnju na neku drugu stranu. Ja ne bih stavio svoj potpis na amandman da on nije u skladu sa zakonom. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović uporedio je budžet sa plijenom, a one koji ga uporno opstruišu sa hijenom. On je objasnio da koalicija za Bijeljinu traži povećanje plata u Centru za socijalni rad, ustanovi koja je zbog negativnog revizorskog izvještaja bila predmet krivične prijave. Petrović je istakao da budžet mora da bude u službi građana, zbog čega treba da bude pravično raspodijeljen. On je bio spreman ispoštovati dijelove amandmana pozicije koji se tiču društveno osjetljivih kategorija, zbog čega je insistirao na pauzi i usaglašavanju stavova sa koalicijom, ali to nije dalo rezultat. Ali nema sluha. Ja, ukoliko se sjednica nastavi silom ruku i okrenuta protiv naroda, ovo nije dogovor za Bijeljinu, ovo je dogovor protiv naroda Bijeljine. I neću prisustovati takvoj sjednici dajući joj legitimitet, jer amandmani koji se i predlozi mijenjaju sopstveni budžet koji su oni pravili i to prošle godine i koji su dobili saglasnost ministarstva. Ne želim davati legitimitet takvoj jednoj sjednici. Obzirom da nije postignut dogovor sa koalicijom kratko nakon pauze, Petrović, odbornici PDP-a, SDS-a i DNS-a napustili su sjednicu lokalnog parlamenta. Nedugo nakon toga koalicija, okupljena oko SNSD-a, usvojila je budžet grada Bijeljine za 2021. u iznosu od 51,5 miliona konvertibilnih maraka. Vraćamo se u distrikt. Služba za poslove sa strancima u Brčkom od ove sedmice se nalazi na novoj lokaciji. Kancelarije službe sada se nalaze u novoj zgradi Brčanske policije. Isto je učinila i granična policija u Brčko distriktu. Nove prostorije u novoj zgradi policije Brčko distrikta dobila je i služba za poslove sa strancima. Preseljaj iz stare zgrade započeo je juče, a do petka bi sve trebalo da bude u funkciji. Dobili smo stvarno fenomenalne prostore koje sad ovdje koristimo sa svim, znači, pratećim
da ne karem, uređajima i svim ostalim što je potrebno za naše dalje odvijanje, tako da se nadam da ćemo postizati daleko, daleko bolje rezultate nego što smo postizali u prethodnim prostorijama. Strankama možemo i ovim putem poručiti da sve što treba što se tiče stranih državljana, da se mogu obratiti na novu u našu adresu, a to je Ciglane BB, odnosno nova zgrada policije. Služba za poslove sa strancima na raspolaganje je dobila 6 kancelarija, a svi kontakt telefoni koje su koristili ranije ostali su isti. S tim da građanima moramo skrenuti pažnju prilikom dolaska na lokaciju Ciglane, odnosno nove zgrade policije, u obavezi su da se jave, znači dežurnom policajcu koji se nalazi na ulazu, dežurni policajac će pozvati nas, mi ćemo takve stranke primati, znači takve stranke mi ćemo provoditi, odnosno provoditi ovdje do naših prostora, tako da stranka nema potrebe da luta po zgradi policije. U novu zgradu policije početkom ove sedmice preselila se i granična policija, a također na navedenoj adresi od sutra se nalazi i pisarnica Brčanske policije. Lokalna skupština usvojila budžet Brčko distrikta za 2021. fiskalnu godinu. U Brčko distriktu i dalje visok broj zaraženih koronavirusom na dnevnom nivou. Očekuju se nove restriktivne mjere štaba za zaštitu i spasavanje. Počelo vakcinisanje protiv COVID-19 u Brčko distriktu. U samom vrhu prioriteta, zdravstveni radnici. I bilo bi to, poštovani gledaoci, sve za ovo izdanje Objektiva. Sa vama smo ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Poštovani gledaoci, dobar dan. U Bosni i Hercegovini danas je bilo promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i toplo uz temperaturu vazduha do 20 stepeni Celzijusovih. Prije podne i tokom dana više sunčanih intervala bilo je na jugu, dok je na istoku bilo više oblaka. Poslije podne sunčano u većini predjela osim istoka gdje je ostalo oblačno. Duvao je slab sjeverni vjetar. Dnevna temperatura vazduha kretala se od 10 do 16, na sjeveru i jugu do 20 stepeni Celzijusovih, a na planinama od 7 stepeni. U četvrtak u Bosni i Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar će biti slab promjenjivog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka kreteće se između 3 i 7, na jugu zemlje do 11, a maksimalna dnevna između 17 i 23 stepena Celzijusa. Evo i zabilježenih temperatura danas u našoj zemlji. Danas je u Brčkom preovladavalo pretežno oblačno jutro sa temperaturom oko 7 stepeni Celzijusa. Poslije podne je došlo do razvedravanja, a maksimalna dnevna temperatura vazduha iznosila je 20 stepeni Celzijusa. Duvao je umjeren vjetar sjevernog smjera. Sutra se u našem gradu i okolini prognozira vedro, sunčano i toplo vrijeme. Najniža prognozirana temperatura vazduha bit će 6, a maksimalna dnevna 23 stepena Celzijusa. Period oblačnog i kišovitog vremena se nastavlja ponovo u petak,
kada se uz padavine prognozira i temperatura do 15 stepeni Celzijusa. Kiša i oblačno vrijeme će nas pratiti i u dane vikenda. U subotu oblačno vrijeme sa kišom, a temperature će se kretati u intervalu od 7 do 14 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike će sutra biti relativno povoljne. Ipak, oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. Glavobolja i poremećaj sna se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. Preporučuje se umjerena fizička aktivnost. Poštovani gledaoci, pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam za pažnju.